Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Dnevnik Srpske radio televizije. Za večeras izdvajamo. I danas sukob bivših partijskih kolega. Konstatacija pokreta za Podgoricu da je dogovor u glavnom gradu i dalje daleko upućuje na zaključak da ovaj odbornički klub ne želi niti je želio dogovor. Saopšteno je iz pokreta Evropa Sad Podgorica. Lider koalicije za budućnost Budve, Mladen Mikijelj, kazao je da očekuje da će ubrzo biti formirana vlast u tom gradu, te da se nada da će činiti partije koje čine većinu u državnom parlamentu. Stradanje na Kozari treba da obilježava cijeli srpski narod, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na obilježavanju na Mrakovici 82 godine od bitke na Kozari. Francuska glasa u drugom krugu parlamentarnih izbora između nikad jačeg i krajnje desnog nacionalnog okupljanja i potencijalnog saveza lijevog Novog narodnog fronta i republikanske koalicije zajedno. Francuski predsjednik Emmanuel Macron mogao bi da se suoči sa kohabitacijom ili ekspertskom vladom. Situacija u glavnom gradu je i dalje neizvjesna. Kako sada stoje stvari, izbori su jedino izvjesni, ali po riječima brojnih analitičara ni oni ne nude rješenje, već dodatnu nestabilnost. Današnji dan obilježio je sukob bivših partijskih kolega. Konstatacija pokreta za Podgoricu da je dogovor u glavnom gradu i dalje daleko, iako je ostalo da se samo formalizuje već postignuti usmeni dogovor i pretoči u sporazum, upućuje na zaključak da ovaj odbornički klub ne želi niti je želio dogovor, saopšteno je iz PES-a Podgorica. Reagujući na to saopštenje iz pokreta za Podgoricu su poručili da ne sarađuju sa Demokratskom partijom socijalista, već bivšim kolegama više ništa ne vjeruju. Detaljnije u minutima koji slijede. Iz pokreta Evropa Sad Podgorica kazali su da je očigledno da je Milatovićevim odbornicima bliža inicijativa opozicije za rušenje gradske uprave od dogovora sa postojećom većinom u glavnom gradu. To i ne čudi ako imamo otvorenu saradnju predsjednika države i opozicije na državnom nivou, ističu u podgoričkom PES-u. Iako je, dodaju, PES pokazao strpljenje u pregovorima i prihvatio sve racionalne zahtjeve radi političke stabilnosti, odbornici pokreta za Podgoricu nakon nekoliko dana prolongiranja kao razlog za promjenu mišljenja navode neodgovorno ponašanje dijela PES-a na prethodnim sastancima. Nakon svega, građanima je mnogo jasnije ko je zapravo neodgovoran i ko izbjegavanjem da potpiše sporazum koji upravo sadrži zahtjeve pokreta za Podgoricu samo traži izgovor da bi se udružio sa DPS-om i ostalim opozicionim partijama, smatraju u PES-u Podgorica. Međutim, poručuju kako su građani Podgorice već u nekoliko izbornih procesa DPS i njima bliske partije ubjedljivo pobjeđivali, slično će se desiti i na budućim izborima. Nakon toga je uslijedio odgovor pokreta za Podgoricu. Ne sarađujemo sa DPS-om, već vama, bivše kolege, ništa ne vjerujemo, poručili su iz tog pokreta. Nastavljate sa neosnovanim optužbama, podmećete i dalje, a navodno tražite dogovor. Na ovakve neistine dobit ćete samo adekvatan odgovor. Ko je sa vama išta pošteno pokušao, loše je prošao. O istinoljubivosti aktuelnog, na veliku žalost, Crne Gore premijera ne možemo više ni podsjećati. Profil čovjeka prevrtljive prirode i naravi, koji je prava opasnost za našu državu, ali i državni budžet. Kako se sa takvim likom dogovoriti? To vam je, dragi građani, kao zgaziti na koru od banane i nadati se da nećete pasti. Nego da poentiramo. Da ste htjeli dogovor, bilo je i previše vremena, evo cijelo 3 mjeseca, a samo mi znamo što ste nam radili. Vašim obmanama bliži se kraj, poručuju bivše kolege. Iako ni danas nije izabran predsjednik Skupštine opštine Budva, gotovo sve partije su optimisti da će do 6. avgusta biti formirana vlast. I dok Mladen Mikijelj očekuje da će oko liste za budućnost Budve biti formirana nova vlast, Pokret Evropa Sad, ali i Demokrate najavljuju da će predložiti svoje platforme kako bi oni bili ti koji će obezbijediti parlamentarnu većinu. I Građanski pokret URA smatra da dosadašnja vlast nije zaslužila da dalje upravlja gradom, jer je probila dno za koje se mislilo da ne može niko nakon DPS vlasti, te predložila da se oko partija centra formira nova vlast.
Mikijel je kazao da očekuje da će ubrzo biti formirana vlast i da se nada da će činiti partije koje čine većinu u državnom parlamentu. On je naglasio da je i opštinska izborna komisija danas potvrdila da je ta lista apsolutni pobjednik izbora jer je osvojila najviše glasova na izborima u Budvi. Lider Slobodne Crne Gore Vladislav Dajković kazao je da su lider Demokratske narodne partije Milan Knežević i lider Nove srpske demokratije i predsjednik Skupštine Andrije Mandić sačuvali obraz premijeru Milojku Spajiću usvajanjem rezolucije o genocidu u sistemu logora Jasenovac, Dachau i Mauthausen. Dajković je rekao da najveću zaslugu za usvajanje te rezolucije preuzima Milan Knežević, koji je, kako je naveo, faktički ucijenio vladu i rekao da će povući podršku ako rezolucija ne bude izglasana. Dajković je rekao da je sada lopta u rukama Spajića i da je na njemu najveća odgovornost hoće li ispoštovati datu riječ prema predstavnicima koalicije za budućnost Crne Gore. Hoće li ispoštovati datu riječ prema predstavnicima koalicije za budućnost Crne Gore, prije svega mislim na gospodina Mandića i Kneževića, i da li će otvoriti vrata svoje vlade za one koji mu tu vladu najviše čuvaju? Pa oni su sačuvali njegov obraz sa ovom rezolucijom. On je pošao putem zajedno sa Jakovom Milatovićem ruku pod ruku. On je kazao i da se predsjednik Crne Gore Jakov Milatović politički srozao i da je došao do predsjedničke funkcije preko talasa srpskih glasova. Njemu kao Srbinu, makar intimno, bivšem Srbinu, smeta što je usvojena ta rezolucija. Pa ja vam kažem, kad sam vidio kome sve smeta to, dođe mi da na čelu istetoviram tu rezoluciju. Ali znate šta je problem? Što se zvanični Zagreb zajedno sa pojedinim krugovima iz Crne Gore stavio u odbranu Pavelićevih vrijednosti, antivrijednosti. Oni nikada u odbranu NDH, tako, u odbranu nezavisne države Hrvatske. I umjesto da kažu, pa neka ste usvojili, ali Bog da, ili makar samo da ćute. Oni se bune, kažu, zaustavit ćemo, blokirat ćemo evropski put Crne Gore. Pa podsjetit ću, a mene je podsjetio sinoć jedan prijatelj, da je Hrvatska 90. godina usvojila rezoluciju protiv Crnogoraca i Srba zbog agresije takozvane tada na Republiku Hrvatsku, odnosno na Dubrovnik. Naravno, tu agresiju znamo koje je naređivao Milo Đukanović, koji je tada bio prvi u komandnom sistemu odgovornosti, koji je tada bio predsjednik vlade. Govoreći o krizi vlasti u Podgorici, Dajković je rekao da šta se tu desi u narednih mjesec dana, to će se preliti i na državni nivo. Ja sam često govorio da su se prijatelji i kolegi iz tog političkog pokreta Evropa sad od dobra pokvarili. Oni su dobili toliko funkcija, a da vam ne pričam kroz pregovore šta su sve dobili od preduzeća, i jednostavno nisu znali što ih je snašlo. I onda im je sve to bilo malo, pa su se podijelili, onda su se između sebe posvađali i ne žele više ni da sjednu za sto, a kamoli da se dogovore. Ja mislim da to nije dobro. Dajković smatra da Srbi treba da uđu u vladu, a ako do toga ne dođe, onda ta vlada, kako je kazao, više i ne treba da postoji. Slijede i ostale vijesti iz Crne Gore. Fiskalna strategija biće na javnoj raspravi za 15 dana, a objedinit će, kako je naveo premijer Milojko Spajić, mjere neophodne za realizaciju programa Evropa Sad 2. Suština, bar za sada poznata javnosti, je da će se smanjiti poreska opterećenja na rad, doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje biti manji, ali ne i ukinuti. Finansiranje fonda ostaje isto. Ovakve poruke stigle su iz vlade nakon što u parlamentu nije održan premijerski sat. U dogledno vrijeme ne planiramo korišćenje drugog penzionog stuba koji podrazumijeva da zaposleni uplaćuju doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, najavio je premijer. Najavljena fiskalna strategija, konkretno korekcija opterećenja za rad, pojašnjava predsjednik Unije poslodavaca Slobodan Mikavica, znači preraspodjelu unutar bruto zarada, odnosno smanjenje doprinosa i uvećanje neto plata. Poslodavci očekuju da će najavljene reforme uslijediti nakon dijaloga kompromisa ne samo socijalnih partnera, već i šire stručne zajednice, te da će se, ekonomski zaključuje Mikavica, staviti iznad političkih interesa. Na prostoru pet nacionalnih parkova tokom prošle godine registrovana su 53 slučaja nelegalne gradnje i drugih nedozvoljenih promjena u prostoru, što je 75,71% u odnosu na 2022. godinu, navodi se u izvještaju o stanju uređenja prostora Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma. Najviše se bespravno gradilo u Nacionalnom parku Skadarsko jezero, a sve ove aktivnosti su evidentirane i proslijeđene nadležnim organima na postupanje. Svi evidentirani slučajevi bespravne gradnje ili drugih oblika devastacije prostora su procesuirani nadležnim institucijama na dalje postupanje i odlučivanje.
U Nacionalnom parku Lovćen evidentirana su dva slučaja nedozvoljenih promjena u prostoru. Na području Nacionalnog parka Skadarsko jezero ukupno 26 slučajeva nelegalne gradnje i drugih nedozvoljenih promjena u prostoru, a u Nacionalnom parku Prokletije registrovano je 18 slučajeva nedozvoljene gradnje. U Nacionalnom parku Biogradska gora evidentirana su 3 slučaja nedozvoljene gradnje i na prostoru Nacionalnog parka Durmitor tokom prošle godine zabilježena su 4 slučaja nelegalne gradnje i drugih nedozvoljenih aktivnosti u prostoru, navodi se u izvještaju. Kako dodaju, najviše dozvola za privremene objekte izdato je u Nacionalnom parku Skadarsko jezero i Nacionalnom parku Lovćen. Urednik portala Biznis.cg Predrag Zečević kaže da zakon o restriktivnim mjerama na osnovu kojih država zamrzava privatnu imovinu stranih državljana kod nas nije primjenjiv i šteti ekonomskim interesima Crne Gore. Sporni zakon o restriktivnim mjerama preuzet je iz evropske legislative krajem 2018. godine kada nije bilo govora o ruskoj invaziji na Ukrajinu, pa je potpuno logično što nije u crnogorskoj praksi primjenjiv. Svima je jasno da Ustavni sud mora što prije ukinuti dva sporna člana jer to šteti ekonomskim interesima Crne Gore, kaže Zečević. Podsjetimo, u pravnoj akciji 2022. godine zamrznute su 44 nekretnine stranih državljana, što je dovelo do reakcije zabrinute ekonomske javnosti. Radnici i nekadašnje Košute u ponedjeljak na Kruševom ždrijelu, kako su najavili, blokirat će putni pravac Cetinje Podgorica od 12 do 13 časova. Kako prenosi Cetinski list, oni su se sredinom maja obratili ministarki rada i socijalnog staranja Neidi Nišić sa zahtjevom da ih primi na sastanak. Odgovora još uvijek nema, iako je ministarka 10. maja na konferenciji za medije kazala da će vlada uraditi što je u njenoj moći kada je riječ o bivšim radnicima Košute. Prema posljednjem presjeku brojnog stanja gostiju u Podgorici boravi 2250 turista, što je za 18% više u odnosu na isti period prethodne godine. To je agenciji Medije Biro kazao direktor turističke organizacije Podgorice Dragan Grnović. Prema zvaničnim podacima Monstata, Podgoricu je od početka godine do kraja maja mjeseca posjetilo 62.236 gostiju, što je 5% više u odnosu na isti period prethodne godine, saopštio je on. Kako je kazao Grnović, Podgorica je ostvarila 115.623 noćenja, što je 1% više u odnosu na prethodnu godinu. Pored tradicionalnih gostiju koji u glavni grad Crne Gore dolaze iz regiona, tu su i gosti iz Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije, Kine, Turske i Izraela. Presjek brojnog stanja gostiju koji se radi četvrtkom i na današnji dan u Podgorici boravi 2250 turista, što je za 17% više u odnosu na isti dan prethodne godine. Prema zvaničnim statističkim podacima Monstata, Podgoricu je od početka godine do kraja maja mjeseca posjetilo 62.236 gostiju, što je 5% više u odnosu na isti period prethodne godine. Pored gostiju koji dolaze tradicionalno iz regiona, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i Albanije, koji čine neku strukturu od 40% svih dolazaka i noćenja, tu su gosti iz Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije, Kine, Turske, Izraela i u posljednje vrijeme primjećujemo povratak zapadnoevropskih turista, od kojih dominantnu strukturu, ajde kažemo, u ovom momentu čine turisti iz Njemačke. Podgorica kao glavni grad i glavni administrativni centar nema izraženu sezonalnost i kao takva popunjena je tokom cijele godine. Turistička organizacija Podgorice zajedno sa gradskim službama preduzima niz aktivnosti u cilju pripreme ljetnje turističke sezone, kazao je Grnović. Što se tiče glavnog grada i turista u glavnom gradu, tokom ljetnje turističke sezone oni uglavnom biraju okolinu grada i to najviše rutu krug oko korita sa posjetom Rikavačkom i Bukumirskom jezeru. Tu je nezaobilazni nacionalni park Skadarsko jezero koji se nalazi u blizini grada. Tu su arheološka nalazišta Duklja i Medun. Za one koji žele da osjete duh starog grada, tu je stara varoš sa starim mostom na Ribnici, a pored tih kulturnih i aktivnih ruta, turisti se interesuju i za vjersku ponudu i za izletničku ponudu. Kvalitetnu ponudu tokom ljetnih mjeseci nude i hotelijeri,
te se Podgorica, osim kao administrativni centar, sve više pozicionira i kao turistička destinacija. U proteklih par godina zaista možemo da primijetimo porast broja posjetilaca Podgorici tokom i našem hotelu, naravno, tokom ne samo ljetnje sezone, već tokom cijele godine. Gdje je riječ o strukturi gostiju, opet moram da pomenem opet da Podgorica primarno i dominantno tokom većeg dijela godine je destinacija za poslovne goste. Kulturne, sportske i muzičke manifestacije svakako predstavljaju jako bitan segment kada je posrijedi turistička ponuda Podgorice. Prema riječima direktora turističke organizacije Podgorice, to je jedan od segmenata kojem ta organizacija pridaje veliki značaj kako bi animirala što više posjetilaca, a ujedno obradovala i lokalno stanovništvo. Na Mrakovici je obilježena 82-godišnjica od bitke na Kozari, simbola stradanja i otpora srpskog naroda u borbi protiv nacista i ustaša u Drugom svjetskom ratu. Parastos kod spomen krsta služilo je sveštenstvo eparhije Banja Lučke, a na centralnom spomeniku položeni su vijenci i cvijeće. Obilježavanju su prisustvovali i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić, ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Daniel Egić, ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Srbije Nemanja Starović i državni sekretar u ovom ministarstvu Zoran Antić. Stradanje na Kozari treba da obilježava cijeli srpski narod, poručio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ističući da je važno da se na tom mjestu okuplja veliki broj ljudi i da pričaju istinu jer je ona na njihovoj strani. Ispašće, ako se ne borimo za sjećanje i pamćenje, da oni koji su pobili naše ljude ovdje, Srbe, postaće oni koji su stradalnici, a mi, Srbi koji smo ovdje stradali, bit ćemo zločinci. Zato je važno da se što više okupimo ovdje. Da razbijemo nekoliko iluzija i nekoliko laži koji su decenijama i godinama formirali i koji su održavale komunističke vlasti. Predsjednik Srpske je istakao da su zločine nad Srbima na tom prostoru počinile njihove komšije koje su se preko noći iz komšija pretvorile u ubice. I nama se to stalno ponavlja kao što se ponavljalo za vrijeme Otomanske imperije, Austro-Ugarske, Prvog svjetskog i Drugog svjetskog rata. To nam se ponovilo i u procesu raspada bivše Jugoslavije i uvijek smo mi bili na jednoj strani, oni na drugoj strani. Ministar za rad, boračka i socijalna pitanja Srbije Nemanja Starović istakao je da riječ Kozara predstavlja sinonim za slobodu, ali i stradanje nevinih djece, žena i staraca. Kako je poručio, Republike Srpske će biti dok je svijeta i vijeka. Kada znamo da ti isti sarajevski političari, da su njima istima svakoga dana puna usta mržnje koji izlivaju prema Republici Srpskoj, svakoga dana su im puna usta rata, pretnji za rasparčavanjem, razbijanjem i ukidanjem Republike Srpske. I zato naša poruka sa ovog svetoga mesta svima njima mora biti jasna i glasna. Srbija i Republika Srpska žele mir i znaće kako da ga sačuvaju. Nikakvog rata na ovim prostorima ne može i neće biti, a Republike Srpske će biti dok je sveta i veka. Narodi borci Kozare simbol su oslobodilačke epopeje, poručio je Slobodan Šobić, predsjednik Subnora Republike Srpske. Cilj nisu ostvarili, jer evo nas ovdje, svi zajedno, naš preci, mi i nerođeni potomci. Ustroji smo zajedničkom i šaljemo poruku da Kozara živi. Da je u nama i oko nas. Naš je dug da pamtimo ove epske junake kao i one neosvećene, a svete, mučenike umorene u logorima, jamama, na stratištima i strelištima o kojima svjedoči naša istorija i poezija. Kozara je naše polazište i naše ishodište. Ona je bezgranična u našim srcima. Uoči obilježavanja 82. godine od bitke na Kozari, pripadnici vojske Srbije imali su svečani defile kroz Prijedor. Tokom bitke na Kozari ubijeno je oko 40.000 srpskih civila, a 68.000 je odvedeno u logore, među kojima više od 23.000 djece.
Ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić izjavio je da mu je čast što će predstavljati Srbiju u Vašingtonu na nizu događaja u nedjelji samita NATO-a, istakavši da je Srbija posvećena dijalogu i saradnji. Đurić u objavi na društvenoj mreži X navodi da Srbija ostaje čvrsto pri politici vojne neutralnosti i nacionalnim interesima. Predstavit ću našu politiku i razgovarati sa predstavnicima zemalja sa kojima dijelimo i sa onima sa kojima manje dijelimo ili ne dijelimo stavove o regionalnim i međunarodnim temama, napisao je Đurić. Najmanje 7 ljudi je poginulo, a sumnja se da je više njih zarobljeno ispod ruševina petospratne zgrade koja se srušila u gradu Surat u Indiji, saopštili su tamošnji mediji. Prema njihovim riječima, ubrzo nakon što je incident prijavljen u subotu popodne, hitne službe, uključujući vatrogasci i timove iz nacionalnih snaga za reagovanje na katastrofe, hitno su upućene na lice mjesta. U nastavku vijesti iz svijeta. Francuska glasa u drugom krugu parlamentarnih izbora između krajnje desnog nacionalnog okupljanja i potencijalnog saveza lijevog Novog narodnog fronta i republikanske koalicije zajedno. Kandidat nacionalnog okupljanja Jordan Bardella je u prvom krugu pridobio nove glasače, posebno među mladima, dok se na stotine kandidata ljevice i centrista povukli iz trke, ne bili povećali šanse umjerenijih rivala i tako spriječili pobjedu ekstremne desnice. Stranka Nacionalno okupljanje i saveznici vode nakon prvog kruga izbora sa osvojenih oko 34% glasova ispred ljevičarske koalicije Novi narodni front i centrističke koalicije zajedno, koje pripada i stranka Preporod francuskog predsjednika Emmanuela Macrona. Protesti protiv vlade Izraela počeli su jutros širom zemlje blokiranjem puteva, pozivima na izbore i sporazum o oslobađanju talaca zatočenih u pojasu Gaze. Organizatori protesta su najavili da će putevi biti blokirani u različito vrijeme u okviru dana remećenja, kako su ga nazvali, u cilju da obilježe 9 mjeseci od iznenadnog napada Hamasa na jug Izraela, poslije čega je počeo rat. Protesti su počeli u vrijeme kada je i oktobarski napad Hamasa, tačno u 6 sati i 29 minuta. Protestuje se ispred kuća ministara i poslanika i poziva se na izbore. Aktivisti su se okupili kraj granice Gaze da puste crne i žute balone obilježavajući 9 mjeseci od napada Hamasa. Baloni su pušteni sa mjesta na kojima su ispisane imena naselja napadnutih tog dana kada je hiljade palestinskih ekstremista predvođenih islamističkim Hamasom probilo ogradu na granici i napalo južnu izraelsku teritoriju sa kopna, mora i iz vazduha. Oko 1200 osoba, većinom civila, je ubijeno tog dana i otet je 251 talac. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su raketama Iskander uništili 2 ukrajinska PVO sistema Patriot u oblasti Odese. Vanredno stanje proglašeno u jednom dijelu ruske oblasti Voronjež nakon što je izbio požar u skladištu municije uslijed udara ukrajinskog drona. Protivvazdušna odbrana Ukrajine oborila je tokom noći svih 13 šaheda koje je lansirala Rusija u nekoliko oblasti, saopštilo je vazduhoplovstvo. Američki predsjednik Joe Biden rekao je da je on zaustavio vladara Ruske federacije Vladimira Putina. Tokom intervjua za ABC, Biden je podršku Ukrajini i ujedinjenje više od 50 saveznika oko pomoći Ukrajini nazvao jednim od glavnih dostignuća njegovog predsjedavanja. I pored promjene vlasti, Velika Britanija će ostati saveznik Ukrajine, a pomoć države će se samo povećati, mišljenje je savjetnika šefa kancelarije predsjednika Volodimira Zelenskog, Mihaila Podoljaka. Na Trgu pjesnika u Budvi sinoć je otvoren književni program Grada teatra. Gost Trga pjesnika bio je Slobodan Schneider, romanopisac i dramski pisac i dobitnik nagrade Stefan Mitrov-Ljubiša za 2022-2023. godinu. Kako je najavila glavna urednica programa Svetlana Ivanović, ovogodišnji književni program predstavit će brojna ostvarenja koja su obilježila prethodnu godinu. Glavna urednica programa Svetlana Ivanović kazala je da književni program ovogodišnjeg festivala prati koncepciju festivalskog slogana "Mene često pohodi daleka budućnost, da znaš". Kako je kazala, u književnom dijelu programa bit će predstavljena ostvarenja koja su obilježila književnu produkciju prethodne godine. Uz to, dio odabranih dijela o kojima će se razgovarati na ovogodišnjem trgu prati i savremenu teatrologiju, ali ukazuje na još Aristotelovom poetikom utvrđen pravac uvezanosti književnosti sa fenomenom pozorišta.
Ove godine ćemo na Trgu pjesnika obilježiti jedan od najznačajnijih događaja za kulturu ovih prostora. 530 godina od objavljivanja Oktaiha prvoglasnika Crnojevića Štamparije, jubilej koji potvrđuje neporecivo prisustvo na kulturnoj mapi Crne Gore ne samo Evrope, već i svijeta. Gost Trga pjesnika bio je Slobodan Schneider, romanopisac i dramski pisac kome je uručena nagrada Stefan M. Ljubiša za 2022-2023. godinu. Moja životna dob i nagrada su se jako rijetko sretale. Ovo je, recimo, jedan takav događaj, to je nagrada koju dobiju pisci. A to recimo u mojoj dobi, dakle nije za pojedinačna djela, mada su pronunsirane ove dvije knjige, ali dobro, to je dakle za mene, dragi prijatelji, jedan sretan trenutak. Gost večeri bila je Bora Babić, direktorka i glavna urednica izdavačke kuće Akademska knjiga. Ona je govorila o saradnji sa Slobodanom Schneiderom. Meni je zaista velika čast što objavljam knjige Slobodana Schneidera. Nije to samo čast, već je to i privilegija. Privilegija je čitati prvi rukopis Slobodana Schneidera. To se meni desilo ove godine kada smo pripremali za objavljivanje romana Anđeo nestajanja. To je izvanredno iskustvo. Na sceni između crkava izvedena je prva repriza predstave Nad Popkojović, koprodukcija javne ustanove Grad Teatar sa Gradskim pozorištem iz Podgorice. Jedna od najpoznatijih interpretatorki Sevdalinki današnjice, Amira Medunjanin, sinoć je svojim premijernim nastupom na Žabljaku otvorila festival Wild Beauty Art u spratnju ansambla. Sinoćni koncert je održan na Macan Poljani, te je na ovoj jedinstvenoj lokaciji okupio više stotina posjetilaca koji su uživali u nevjerovatnom talentu i emociji Medunjanin i njenog benda, te istovremeno iskusili netaknutu ljepotu žabljačkog kraja. Predsjednik opštine Žabljak Radošo Žugić poručio je da će se i u budućnosti truditi da budu kvalitetan partner u ovakvim situacijama kako bi turistička ponuda Žabljaka dostigla zavidan nivo kakav zaslužuje. Opština Žabljak prepoznaje značaj Wild Beauty Art Festivala i svega onoga što nosi sa sobom i negdje smo, da kažem, srećni što smo sa Ratimirom, sa Viktorom i sa cijelom Wild Beauty Art ekipom u prethodnom periodu imali jednu sjajnu komunikaciju koja je omogućila da unaprijedimo i kvalitet ponude i da unaprijedimo i lokacije koje su određene kao udarne i kao ključne na kojima će se ovogodišnje manifestacije održavati. Muzičarka Amira Medunjanin nije krila svoje oduševljenje prirodnim ljepotama Durmitorskog kraja, čestitajući organizatorima na, kako je kazala, sjajnoj ideji. Baš nam je lijepo bila i super je festival i pravo, ono, svaka čast ekipi koja je smislila, došla na tu ideju da pravi festival upravo tu. Bilo je Šobića dosta, što mislim, džaba, ja sam slaba na njegovo i lik i dijelo i jedan od naših najvećih kantautora ikada, zaista. Tako da ono, s Merakom smo, evo, svi sva raja pjevala i od druga do druga i John i umjesto gluposti i svašta nešto smo lijepo ispjevali večeras. Predstavnica Ministarstva turizma, ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Svetlana Šljivančanin kazala je da se kroz ovaj festival pruža aktivan doprinos u pozicioniranju Crne Gore kao turističke destinacije koja nudi kreativne, umjetničke i kulturne sadržaje na atraktivnim lokacijama. Cijeneći značaj ovog festivala koji prerasta u tradiciju, te njegov koncept i program koji nudi sadržaj za sve generacije i ljude različitih interesovanja, ministarstvo i vlada Crne Gore sa zadovoljstvom su podržali ovu organizaciju. Sinoćni koncert bio je tek uvertira za bogat program koji donosi 6. izdanje Wild Beauty Art Festivala, koji će se održavati u periodu od 6. jula do 11. avgusta na različitim lokacijama Žabljaka i Durmitora. Poštovani gledaoci, toliko od nas za večeras. Ostanite i dalje uz program naše televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.